Za svaki slučaj, Vučić i Hil su pred ponovljene beogradske izbore razbili koaliciju pod nazivom Srbija protiv nasilja. Uhvaćen u krađi decembarskih izbora, Vučić se našao pod pritiskom domaće javnosti i evropskih institucija. Za rezoluciju kojom su ti izbori označeni kao neregularni, glasalo je 92% evropskih parlamentaraca, a Evropska organizacija ODIHR napravila je spisak od 25 preporuka koje bi trebalo da poprave izborne uslove. Vučić se suprotstavio spoljnim i unutrašnjim pritiscima. Vašington i Briselu je ponudio ono što im treba kako bi učvrstili državnost lažne Albanske republike Kosovo. Dozvolio je vozilima sa kosovskim tablicama da prolaze kroz Srbiju, a potom je popustio pred odlukom vlasti u Prištini da proteraju dinar sa severa Kosova. Vučić je dobro procenio da je njegovim i opozicionim stranim gazdama važnije Kosovo od demokratije. Takav scenario je podržao ambasador Hill, koji je iskoristio uticaj na nekoliko lidera stranaka iz koalicije Srbija protiv nasilja. Iako su svi potpisali deklaraciju koju je ponudila inicijativa Proglas, u kojoj je istaknuto da opozicija neće učestvovati na izborima pre nego što se ispune osnovne preporuke ODIHR-a, kao što su sređivanje biračkog spiska, ukidanje funkcionerske kampanje i zabrana davanja socijalne pomoći pre i tokom izborne kampanje. Pored toga, značajan zahtev bilo je i pomjeranje ponovljenih izbora za septembar, do kada bi mogli da se implementiraju najvažnije preporuke. Pod pritiskom, Vučić je odustao od namere da ponovljene izbore u Beogradu održi 28. aprila. Podvijenog repa pomerio je termin na 2. jun. Opozicija je i to odbila. Međutim, nakon što su izbori ipak raspisani, nekoliko stranaka iz Srbija protiv nasilja pristalo je da na njima učestvuje. Iako su 9. marta tvrdili da ne postoje uslovi za fer i poštene izbore, 18. aprila su promenili mišljenje. Tobože, poverovali su obećanjima Ane Brnabić, nove predsednice Narodne skupštine, da će tokom izborne kampanje popraviti uslove. Naprednjačka većina i otpadnički deo SPN-a zajedno su promenili zakon kako bi se ozvaničila mogućnost da se izbori održe istovremeno i u 80-ak ostalih lokalnih samouprava svi 2. juna. Svi su sve lagali, uvek u njihovom interesu, a na štetu građana. Miroslav Aleksić, Radomir Lazović, Dobrica Veselinović i ostali Hilovi lažni opozicionari hvalili su se uspehom u pregovorima s vlastima. Uspeh opozicije, postignut dogovor u unapređenju izbornih uslova i čišćenju fantomskih birača iz spiska, tvrdili su nakon formiranja takozvane radne grupe. Naravno, radna grupa do izbora nije održala ni jedan sastanak, jer se predstavnici SNS-a nisu pojavljivali, pa nije bilo kvoruma. Pod sloganom "Biramo borbu" optuživali su Đilasa i Zdravka Ponoša, a i Miloša Jovanovića, da bojkotom, odnosno neizlaskom na izbore, pomažu Vučiću da pobedi na izborima. Tvrdili su da je svaki bojkot, kao što se videlo 2020. osuđen na propast, da je to poguban način političke borbe, koji njima nije prihvatljiv. Tu mantru su odbacili kad su opštinske izborne komisije odbacile nekoliko njihovih listi, iako su sami insistirali na zabrani glasanja svima koji su promenili prebivalište u poslednjih 11 meseci pre izbora, kandidovali su nekoliko desetina svojih funkcionera koji su radili baš to. Najglasnije su zakukali predstavnici Zeleno-levog fronta, bivšeg pokreta Ne davimo Beograd. Postojao je dogovor između vlasti i opozicije da se zakon o jedinstvenom biračkom spisku ne odnosi na kandidate, priznala je Biljana Đorđević,
kopredsjednica ZLF-a. Dakle, vajni opozicionari su se sa režimom dogovorili da za njih lično ne važi isti zakon koji važi za normalne građane. Njima je važno da osvoje odborničke mandate, a zakon neka poštuje ko mora. Taj stav su prezentovali kroz poruke u kojima su iznosili procene izbornih rezultata. Sada možemo da osvojimo 5, na sledećim izborima 10, pa onda 15 opština. Tako ćemo napraviti infrastrukturu koja će dovesti do promena vlasti u Republici, rekao je Radomir Lazović. Vučiću se svidela ta ideja, tom dinamikom sigurno bi na vlasti ostao još 10 godina. Normalni ljudi, za razliku od Vučića i Lazovića, nemaju vremena da čekaju toliko. Oni se svakodnevno bore za golu egzistenciju koju im ugrožava naprednjački kartel i njemu podobna opozicija. Rezultati izbora od 2. juna pokazali su svu uzaludnost političkog inženjeringa. Da, najviše glasova, 366.345, osvojila je lista Aleksandra Vučića. U koaliciji sa Dačićem, Šešeljem i Đurđević Stamenkovski, Vučić je na ovim izborima dobio 1000 glasova manje nego 6 meseci ranije bez njih. Usled 12,25% smanjene izlaznosti, Vučićeva lista je dobila dovoljno mandata da samostalno formira vlast. Šta građani misle o Hilovoj opoziciji, vidi se i po njihovom izbornom rezultatu. U decembru 2023. Jedinstvena Srbija protiv nasilja osvojila je 325.345 glasova, a u junu 2024. godine njeni Restli je dobio samo 84.337 glasova. S obzirom da su Lazović i Veselinović na beogradskim izborima 2022. dobili 99.078 glasova, a sada sve nagomili sa Miroslavom Aleksićem, Zoranom Lutovcem i ostalima 15.000 glasova manje, očigledno da su pogrešili time što su slušali Hila, a ne Beograđane. No, briga njih. Izvršili su nalog, sad im ostaje samo da se nadaju da će Kata dobiti nagradu za poslušnost i lojalnost. Dok čekaju, moraju da kukaju na bojkotaše predvođene Đilasom, ali i da hvali svoj, pod znacima navoda, uspeh. U tim budalaštinama prednjači profesor dr. Svetislav Kostić, još jedan genije iz ZLF-a, koji tvrdi da 1000 osvojenih odborničkih mandata predstavlja dobar temelj za demokratske promene. Predrag Popović, magazin Tabloid.